oni to dođe na vas, njegovom blagodaću čovjekoljubljem, svak da sada i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, imenjen Hriste, u vijek i vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos istiniti Bog naš, koji si radi našega spasenja rodio u pećini, ležao u jaslama, molitva prešće svoje matere, sveti slav svehvalnih apostola, među svetima se našeg Ivana Zlatoustoga, arhijepiskopa Carigradskog, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenije Maksima, Vasilija Ostroška, Petra Svetinjskog, Nikolaja Žičkog, prepadnog oca našeg Simona Monaha i prepadnog matere naše Anastasije, svetih i pravednih Bogotaca, Joakima i Jane i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blagi čovjekoljubive. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hristos se rodi. Eto, ispuni Bog obećanje koje je dao rodu ljudskom preko praoca našega roda ljudskoga Adama, kada ga je isterao iz raja, da će poslati obećanog Mesiju koji će spasiti rod ljudski od greha, smrti i đavola. To se upravo danas dogodilo kada se Bog obukao u telo i postao čovjek. I kako kaže sveti Atanasije Veliki, Bog je postao čovjek da bi čovjek postao Bog. A kako to čovjek može postati Bog? Može postati Bog ako postane Sin Boži. Ne možemo mi ljudi postati bogovi po suštini, nego po blagodati Božijoj koje nam se daje. E tako su svi svetitelji u stvari mali bogovi. A i mi možemo postati bogovi jer smo zato i pozvani, ako budemo slijedili put Hristov. A evo danas je početak od rođenja. Pratimo ga kroz bogosluženje pravoslavne crkve, tako što ćemo dolaziti na svetu liturgiju i pratiti ceo Hristov život koji je proživeo ovdje na zemlji kao čovjek. I čitajući sveto evanđelje, tačno možemo vidjeti i prepoznati put kojim se stiže do blagodati i do svetosti. A mi smo svi pozvani na svetost. Bog je stvorio nas ljude da bismo naslijedili večni život, da nikada ne umremo, nego da živimo večno u ljubavi Božjoj. Međutim, mi smo to izgubili grešeći, ne pokajući se za svoja sagrešenja, ne trudeći se u vrlinama, nego trudeći se u grehu, u mržnji, u zlobi, u nepokajanju, u osuđivanju, u nepraštanju. I tako smo izgubili večni život. I možemo ga dobiti samo ako budemo htjeli da se odupremo grehu. Kako kaže psalmopevac David, ukloni se od zla i učini dobro. I nije samo dovoljno ukloniti se od greha i od zla, kako kaže psalmopevac, nego treba učiniti i dobro. Znači, treba se truditi i u vrlini u dobro. A kako mi to postajemo sveti? Pa kaže još starozavetni prorok, bogovi ste i sinovi Višnjega svi. I kaže, svi ste sveti jer je svet Gospod Bog vaš.
A to isto upravo čusmo sada na ovoj svetoj liturgiji i slušamo na svakoj svetoj liturgiji pred primanje svetinja Hristovih, pred samo pričešće, kada sveštenik uzdigne sveti agnes telo Hristovom i kaže svetinje svetima. To znači svetinje one koje sveštenik drži svojim rukama, sveto telo Hristovo, daju se svetima. A kojim to svetima? Pa ne sigurno onima svetima koji su se upokojili i koje mi sada proslavljamo kao svete, jer oni se ne mogu sad pričestiti ovdje na liturgiji, nego svetima onima vama koji ste sada prisutni tog momenta na liturgiji. Na te svete se odnose te reči svetinje svetima. U stvari pozivajući crkva svoje vernike da vode zaista takav život da se možemo nazvati svetima. A šta onda verni narod odgovara svešteniku? Odgovara jedan je svet, jedan Gospod Isus Hristos. A to znači da naša svetost izvire iz našega Boga koji je jedini svet. Treba mi da uložimo trud i napor, treba mi da postimo i da se molimo Bogu i da se ispovedamo i da činimo dobra dela, ali da ne umislimo da smo zbog toga sveti, da ne umislimo ako smo otpostili određen broj dana ili pročitali određen broj molitava ili uradili određen broj dobrih dela, da će nas to spasti. Ne, nego će nas spasti to ako budemo imali veru u Boga, da je On jedini svet i da naša svetost izvire iz Njega jedinoga. Iz Njega jedinoga koji osvećuje naša dobra dela, koji osvećuje, osveštava, blagosilja naša dobra dela, daje blagoslov našim trudovima, našim naporima. E onda će sve ovo nabrojano imati smisla, jer u suprotnom možemo izostaviti Boga iz našega života, iz našega spasenja, umišljajući da će nešto drugo ili neko drugi moći da nas spase. Bog je taj koji nas spasava, a naše je da učinimo napor, da učinimo korak ka Bogu tako što ćemo činiti dobra dela i što ćemo se truditi u vrlini. Neka mi dao Bog koji je sišao na zemlju i postao čovjek radi našega spasenja, da zaista vodimo život sveti i da zaista postanemo sinovi Božiji i da postanemo Bogovi po blagodati, da postanemo svetitelji i nasljeđujući večni život i pobedivši smrt, ukinemo ropstvo đavolu, grehu i smrti. Amin. Hristos se rodi.